Dobrodošli na novo druženje sa nama. Današnjih 5 minuta za biologiju posvećujemo Nobelovoj nagradi za medicinu ili fiziologiju za 2009. godinu. Čast da podele ovo prestižno priznanje pripala Elizabeth Blackburn, Carol Greider i Jacku Shostaku za otkriće mehanizama koji objašnjavaju kako su hromozomi zaštićeni telomerama, kao i za otkriće enzima telomeraza. Troje naučnika je rešilo veliki problem u biologiji, kako se hromozomi replikuju tokom ćelijske deobe i na koji način su zaštićeni od oštećenja i gubitka nasledne informacije. Laureati ove prestižne nagrade su pokazali da se rešenje nalazi na krajevima hromozoma, telomerama, ali i da je važan molekulski igrač sam enzim telomeraza. Upoznajmo život i rad Nobelovaca. Elizabeth Blackburn je rođena u Australiji gde je završila osnovne akademske studije. Doktorske studije završila na Univerzitetu u Kembridžu, a posle doktorsko usavršavanje na Yale Univerzitetu u Sjedinjenim Američkim Državama. Veliki deo karijere je provela na Univerzitetu Berkeley u Kaliforniji, kao i na Univerzitetu u San Francisco. Carol Greider je poreklom iz Sjedinjenih Američkih Država. Studentske dane je provela u Kaliforniji na Univerzitetu St. Barbara i Berkeley Univerzitetu, gde je dobila zvanje doktora nauka. Zanimljiva je činjenica da je tokom studijskih dana njena mentorka za doktorsku disertaciju bila upravo Elizabeth Blackburn. Nakon posledoktorskog usavršavanja, postala je profesor na John Hopkins Univerzitetu u Baltimoru 1997. godine. Jack Shostak je rođen u Londonu, ali je odrastao u Kanadi, gde je studirao na McGill Univerzitetu u Montrealu i na Cornell Univerzitetu u Njujorku, gde je stekao zvanje doktora nauka. Svoje usavršavanje nastavlja na Harvardu i u opštoj bolnici u Bostonu. Radi kao istraživač pri Howard Hughes Medicinskom institutu. Danas je poznato da ako se telomere skraćuju, ćelije stare. Ako je povećana aktivnost enzima telomeraza, znači da se dužina telomera povećava i da je ćelija sposobna da se deli. Ovo je slučaj kod određenih malignih ćelija za koje se smatra da su besmrtne. Sa druge strane, određene nasledne bolesti karakteriše prisustvo oštećenih telomeraza, što rezultuje oštećenim ćelijama i prevremenim starenjem. Upravo je Nobelova nagrada i dodeljena za razumevanje ovog fundamentalnog mehanizma u ćeliji, koje je dovelo do uspostavljanja nove strategije za razvoj terapeutika. Još davnih 30. godina 20. veka su naučnici uvideli postojanje telomera i pretpostavili da imaju zaštitnu ulogu, ali je njihov mehanizam delovanja još uvek bio nerazjašnjen. Nakon detaljnog izučavanja procesa DNK replikacije 50. godina, uočeno je da bi hromozomi trebalo da se skraćuju nakon svake ćelijske deobe. Međutim, to nije slučaj. Objašnjenje zašto se hromozomi ne skraćuju, odnosno kako telomere i enzimi koji ih replikuju funkcionišu, dali su upravo Nobelovci. Elizabeth Blackburn se na početku naučne karijere bavila izučavanjem DNK sekvenci. Tokom istraživanja hromozoma jednoćelijskog organizma tetrahimena, pronašla je sekvencu koja se ponavlja nekoliko puta na krajevima hromozoma. Međutim, funkcija ponavljajuće sekvence i dalje nije bila poznata. Jack Shostak je uočio da dolazi do degradacije linearnog molekula DNK kada se on ubaci u ćelije kvasca. Ubačen DNK molekul je nazvan minihromozom. Blackburn je svoje rezultate predstavila na konferenciji 1980. godine i tada se za njen rad zainteresovao upravo Jack Shostak. Odlučili su da sprovedu zajednički eksperiment. Ponavljajuću sekvencu koja se nalazila na krajevima hromozoma tetrahimena, Shostak je ubacio na krajeve minihromozoma i pratio da li dolazi do degradacije u ćelijama kvasca. Dve godine kasnije, 1982. godine, njih dvoje su pokazali da je ovako modifikovan minihromozom sa ponavljajućom sekvencom zaštićen od oštećenja i skraćivanja hromozoma. Carol Greider je bila student doktorskih studija pod mentorstvom dr. Blackburn i izučavala je same telomere. Na Božić 1984. godine Greider je otkrila znakove enzimske aktivnosti u ćelijskom ekstraktu. Greider i Blackburn su nazvale enzim telomerazom, zatim izolovale, prečistile i pokazale da je enzimski kompleks sastavljen od RNK i proteina.
RNK komponenta enzimskog kompleksa je imala komplementarnu sekvencu u odnosu na sekvencu na telomerama DNK. Ovo znači da RNK iz telomeraze služi kao matrica za sintezu telomera, dok proteinska komponenta ima enzimsku aktivnost. Telomeraze produžavaju telomere DNK, sprečavajući gubitak nasledne informacije prilikom ćelijske deobe, što bi moglo da bude fatalno po ćeliju. Nakon uvida u fundamentalni mehanizam funkcionisanja telomera, obe istraživačke grupe su nastavile sa radom. Šostakova grupa identifikovala mutacije ćelija kvasca koje su prestale sa ćelijskom deobom. Grupa Dr. Blackburn je izmenila sekvencu RNK u telomerazama i posmatrala efekat kod tetrahimena. U oba eksperimenta došlo je do preranog starenja ćelije, senescencije, odnosno gubitka mogućnosti ćelijske deobe. Zahvaljujući intenzivnim istraživanjima u ovoj oblasti, već sada je poznato da DNK sekvenca telomera interaguje sa mnogobrojnim proteinima i na taj način štiti svoje osetljive krajeve. Zahvaljujući dosadašnjim saznanjima, postoji teorija koja objašnjava da je skraćivanje telomera uzročnik starenja. Međutim, danas se zna da je starenje jedna kompleksna pojava u kojoj je uključen veliki broj igrača, ali su i telomere nesumnjivo neizostavni deo ovog procesa. Kako ćelije koje su izgubile sposobnost deobe mogu ponovo da počnu da se dele? Maligne ćelije neretko imaju povećanu aktivnost telomeraza i upravo ovi enzimi predstavljaju potencijalnu metu novih lekova protiv maligniteta. Postoji i veliki broj drugih naslednih bolesti koje odlikuje prisustvo promenjene aktivnosti telomeraze. Za sam kraj, nesumnjivo je da su Nobelovci promenili način na koji posmatramo nasledni materijal ćelije i otvorili novo polje koje se aktivno istražuje. Njihovo otkriće fundamentalnih mehanizama je omogućilo proučavanje telomera i enzima u različitim patološkim stanjima u cilju pronalaska novih terapeutika. Vidimo se sledeće nedelje. Ostanite uz Brains!